Mi occhio muore adesso. Ecco quelli. Samo izberem sudove, da ti znaš što bi... Možete da mesimo hleb, a... Možeš, može, sudine, sudine. Mi otko moje lepo, ovo. Ja. Neko koristio. Ne, znači da operem. Ajde, vidjet ću ti malo jelog ovako. Samo izberem sudove, da ti znaš što bi... Možete da mesimo hleb, a... Mi otko moje lepo, ovo. Ja. Neko koristio. Znači da operem. Ajde, vidjet ću ti malo jelog ovako. Samo izberem sudove, da ti znaš što bi... Znači treba da mesimo hleb, a...